Duvanski put, čini se, opet vodi preko Crne Gore. Novo povećanje akciza na cigarete, treće u posljednjih 9 mjeseci, udar je na džepove građana, ali i plodno tlo za cvjetanje sivog tržišta. I dok je tržišna inspekcija, kako nam je saopšteno, tokom januara na teren izašla 53 puta i nijednom nije utvrdila nepravilnosti, naša ekipa je u blizini jedne podgoričke pijace provjerila koliko je zaista teško na ulici kupiti nelegalne cigarete. Dobro. Što imate od euro i 20? Imaš euro 80, imaš Monte Royal, šiva tanka i debela. Neke ja malo. A? Nek je malo jače, euro i 20. Ima do jaka, ti je neka ti ova bordo na desant crvena, euro 30. Može. Može jedna kutija. Prodaju je na trenutak prekinuo komunalni policajac, koji je za ovo kršenje zakona imao samo opomenu. A dok se ja tu nemoj da govorim. Nijedna od ponuđenih paklica nema akciznu markicu, dok se većina cigareta ne nalazi na evidenciji Agencije za duvan. Cigarete bez markica mogu se kupiti ispod tezge u nekim podgoričkim prodavnicama. Dobar dan. Cigarete najjeftinije koje imate? Ok, debela. Debela. Euro i 20. Ima li Royal debeli ona? Euro i 10. Hvala. Osim na ulici i u prodavnicama, nelegalne cigarete moguće je kupiti i u ilegalnim prostorima, ako se malo bolje raspitate. Cigare, jel imate? Cigare, ovdje iza ove zgrade vidite jednu palmu, veliku ciđete li za stepenice, pokucajte on tu. Da. Cigare, kod vas? Dajte mi neke euro i 10, neke jače malo. Koje su to? Royal. Royal. Koliko su oni? 40. Uprkos ovakvim slikama sivog tržišta, nadležni ne očekuju smanjenje potražnje cigareta u legalnoj prodaji. Iz Ministarstva financija najavljuju mjere kojima bi se navodno stalo na put nelegalnoj prodaji, uz podsjećanje da nadležnost u kontroli trgovine cigaretama dijele Poreska i Uprava carina, policija kao i tržišna i poljoprivredna inspekcija. U cilju koordinacije rada pomenutih organa, vlada Crne Gore je formirala Komisiju za suzbijanje sive ekonomije i usvojila strategiju za sprečavanje nelegalnog prometa duvanskih proizvoda. U narednim danima će javnost biti obaviještena i o dodatnim mjerama koje će vlada preduzeti u cilju suzbijanja sive ekonomije na tržištu cigareta i duvanskih proizvoda. U Ministarstvu financija očekuju i da od prodaje cigareta sa prihodom od PDV-a i nakon povećanja akcize u 2018. prihoduju 21 milion eura. Do sljedećeg povećanja akciza za cigarete u januaru naredne godine svakako ćemo se uvjeriti koliko su nadležne institucije, komisija i strategija uspjeli da suzbiju nelegalno tržište duvana.